što ima više od 40 godina. Enker DB Tešanj. Dobroveče, gledate Dnevnik, izdvajamo vijesti dana. Burne političke reakcije na razjedinjene stavove članova predsjedništva Bosne i Hercegovine, lični interesi i diplomatska sramota. Činjenica jeste da se ovdje radi o prvorazrednom diplomatskom skandalu. Ja mislim da je potpuno opravdano uradio ono što je uradio. Dom naroda državnog parlamenta usvojio set zakona o akcizama. Naš uslov je ispunjen i mi smo zato glasali i podržali ovaj zakon. Zakon o PIU u formi nacrta i pred delegacima federalnog parlamenta. Goran Salihović, pravosnažno smijenjeni glavni državni tužilac, ispitan u svojstvu osumnjičenog u svom stanu u Tuzli. Odlukom Donalda Trumpa Sjedinjene države priznale Jeruzalem kao glavni grad Izraela. Isto uradila i Češka. Nakon što su članovi državnog predsjedništva jučer u Beogradu pokazali svu razjedinjenost koja vlada među njima, ali i to koliko su ta neslaganja spremni iskoristiti za vlastiti interes, danas burna reakcija. Dok jedni opravdavaju, drugi oštro osuđuju, ali ismijavaju kako njihove istupe, tako i gestikulacije. Facijalna ekspresija predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragana Čovića kao i smijeh predsjednika Srbije Aleksandra Vučića govore više od svake kasnije uslijedile reakcije. Posjetimo Bakir Izetbegović je jučer u Beogradu u toku konferencije za novinare na kojoj su govorili Čović i Vučić mimo protokola stao za govornicu i demantovao Čovića koji je rekao da će Bosna i Hercegovina svoje stavove u vezi sa Kosovom prilagođavati stavu Srbije. Danas brojne i burne reakcije. Činjenica jeste da se ovdje radi o prvorazrednom diplomatskom skandalu, nepoštivanju zemlje domaćina, iskakanju iz nekih zadatih okvira i mislim da je onaj istup gospodina Izetbegovića definitivno njemu možda popravio rejting unutar bošnjačkog biračkog tijela, ali da je Bosnu i Hercegovinu još jednom prikazao kao izrazito neozbiljnu zemlju. Ja mislim da je potpuno opravdano uradio ono što je uradio, da je sa određenom mjerom iskazao svoj stav u vezi sa tim pitanjem. Izetbegović tvrdi da je i prije obraćanja medijima molio Čovića da ne iznosi stav o Kosovu u ime sva tri člana predsjedništva, te da je zbog toga istupio i demantovao iznesene tvrdnje. Međutim, brojna su mišljenja kako je taj potez Izetbegović iskoristio u svrhu lične promocije. Mislim da je to jedna vrsta diplomatskog presedana, imajući u vidu da je u ovom slučaju gospodin Čović bio taj koji predstavlja Bosnu i Hercegovinu sa zvaničnim istupima. Ali to je problem Bakira Izetbegovića i to je očigledno njegov stil ponašanja. Pa kako da gledam, to je jedna ružna slika koja je otišla nažalost u javnosti, to je slika Bosne i Hercegovine. Mislim da je trebalo u pripremi samoj te posjete, jer to je jedna od najvažnijih posjeta koje je ovo predsjedništvo obavilo u svom mandatu, da je u pripremi samoj trebalo da dođe do usaglašavanja stavova, a ne mora baš svak naš sramotu da zna. To što se dešavalo, najmanje ruke sramote. U stranci demokratske akcije, čiji je Izetbegović predsjednik, nema dvojbe da je on pravilno postupio. Opozicionari se pak ne stavljaju ni na jednu stranu, ocjenjujući da svojim istupima u javnosti kolektivni šef države gradi negativan imidž Bosne i Hercegovine. Mišljenja treće strane, analitičara, su uglavnom podijeljena, ali neki ocjenjuju da je jučerašnji istup pokazatelj Izetbegovićeve neodmjerenosti, isitrenosti i nedovoljne političke proračunatosti. Dok se političari razjedinjuju, reforme čekaju. O stanju u Bosni i Hercegovini danas i sutra razgovaraju članovi Upravnog odbora Vijeća za provedbu mira u Sarajevu. PIK danas razgovara o ukupnoj političkoj situaciji u našoj zemlji, a u petak će se sastati sa članovima predsjedništva te predstavnicima pravosudnih institucija s kojima će razgovarati o borbi protiv korupcije. Rezultati zasjedanja bit će prezentirani sutra.
O stanju u regiji Balkana bilo je riječi i na današnjem sastanku ministara vanjskih poslova zemalja OSCE-a. Američki državni sekretar Rex Tillerson izjavio je kako je uprkos izvjesnom napretku u nekim dijelovima Balkana nestabilnost i dalje prisutna. Imao je i poruku za vlade država regiona osvrnuvši se posebno na našu zemlju. Vlada treba ubrzati ekonomske i političke reforme, uključujući jačanje institucija, borbu protiv korupcije i vladavinu prava. To su ključni koraci, posebno poduzimanje dogovorenih reformi u Bosni i Hercegovini, imajući u vidu izbore 2018. godine. Pred Bosnom i Hercegovinom su ozbiljni izazovi i potrebni su napori na realizaciji ciljeva iz reformske agende i ispunjavanju uslova koje od naše zemlje traži Evropska unija. Zajednički je to zaključak današnjeg sastanka lidera SBB-a Fahrudina Radončića sa direktorom za Zapadni Balkan Giuseppeom Cabanjom i ambasadorom Italije Nikolom Minasijem. Istaknuto je i da građani žele brže ekonomske reforme, stabilniju političku situaciju i bolji život. Sa 11 glasova za i jednim ne protiv, delegati Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine usvojili su set zakona o akcizama u oba čitanja. Usaglašeno je i da taj set zakona bude upućen predstavničkom domu na usvajanje po hitnom postupku. Delegati u Parlamentarnoj skupštini danas skoro pa jednoglasno rekli su akcizama da. Ključne izmjene u odnosu na prethodna četiri puta su u činjenici da se ne povećavaju akcize, osim na biogoriva i biotečnosti, nego se za 0,15 feninga povećavaju cestarine, pri čemu će se prikupljena sredstva isključivo koristiti za izgradnju autocesta i za izgradnju i rekonstrukciju svih drugih vrsta cesta. SBB već četiri puta glasao za zakon o akcizama. Peti put smo to danas uradili, umeđu vremenu smo tražili garanciju od vijeća ministara da se obezbijedi apsolutna transparentnost i da taj novac ne završi kao prethodnih 8 milijardi na nepoznat način, nego da završi u cestogradnji. Naš uslov je ispunjen i mi smo zato glasali i podržali ovaj zakon. Ovo je pitanje gdje ne bi trebali da se dijelimo, nego da odgovorno pristupimo i da osiguramo ovdje javno, i to sam pozvao sve nas, pogotovo medije, a evo nas prvo zastupnike, da pratimo šta će se dešavati s novcima sa posebnog računa. Ovo što je danas usvojeno je znači jedan opći konsenzus i ono što se smatralo nejasnoćama jednostavno je u narativnom dijelu pojašnjeno. Dom naroda ovaj set zakona u predstavnički dom uputio je kao svoj prijedlog na usvajanje i to po hitnom postupku. Kako su kazali, sve u pokušaju da se izbjegnu evidentni komisijski problemi koji postoje na nivou predstavničkog doma. Mi znamo da ima određeni problema u komisijskoj fazi kada je u pitanju predstavnički dom. Na ovaj način smo pokušali izbjeći tu proceduru koja bi eventualno ponovo zaustavila ovaj set zakona. Kako će se predstavnički dom odnositi prema ovom, vidjet ćemo na sjednici vjerovatno 14. decembra. Lično smatram da postoje određeni proceduralni problemi u predstavničkom domu, ali očekujem da ćemo na način kako je danas predložio Dom naroda doći do akciza. Je li iko od vas ili negdje čuo ozbiljan predlog, ozbiljan razlog zašto da se ne usvoji ovaj set zakona? Mislim da je to klasična politizacija. Dom naroda danas je upoznati sa zaključkom Zajedničke komisije za nadzor nad radom obavještajno-sigurnosne agencije BiH o tome da je na mjesto privremenog predsjedavajućeg izabran Bariša Čolak. Poznato je da Zajednička komisija za nadzor nad radom OSE radi bez jednog nedostajućeg člana i da predsjedavajući nije imenovan iz reda opozicionih stranaka, kako to nalaže zakon o OSI. Mi imamo vrlo delikatnu situaciju u obavještajnoj službi. Menadžment je pukao, podijelio se na nacionalnoj osnovi, generalni ili glavni inspektor ne može da radi svoj posao, a sada ne postoji ni regularni parlamentarni nadzor nad radom obavještajne službe. Po zakonu, predstavnik opozicije treba biti predsjednik komisije za nadzor, što u ovom trenutku nije tako. Ta služba ima ozbiljne devijacije, bavi se nezakonitim praćenjem ljudi, kompromitacijom, dijeljenjem nezakonitih, nelegalnih, falsificiranih dosija i radi za potrebe samo jednog čovjeka ili jednog bračnog para.
Inače, Komisija za nadzor nad OSOM broji 12 članova, po 6 zastupnika i 6 delegata. Zbog Novićeve ostavke trenutno ih je 11, od kojih je 8 članova vladajućih stranaka, a samo 3 člana komisije su iz opozicije. Delegati Doma naroda federalnog parlamenta nisu prihvatili da se po hitnom postupku izjašnjavaju o prijedlogu zakona o PIU, te je ovo zakonsko rješenje u dnevni red današnje sjednice uvršteno u formi nacrta. Sjednica je i dalje u toku, a o raspravama koje su vođene tokom dana u izvještaju Indire Šahbazović. Prijedlogom zakona o PIU utvrđena je vrijednost boda od 14 maraka, čime će se približiti i ujednačiti visine penzija za one koji su otišli u penziju po novom zakonskom rješenju. Iz resornog ministarstva ističu da ono što je najbitnije jeste upravo bodovni sistem, te trezorsko poslovanje kojim će se omogućiti redovnost isplate penzija. Svi prihodi doprinosa za PIO slivali se u jedan budžetski račun iz kog bi se praktično vršile isplate. Postoji taj prelazni period u kom treba da se pripremi, omogući tehnička struktura radi primjene ove odredbe. Proširen je penzioni obuhvat na sve vrste naknada na koje se plaća i doprinosi PIO. Vrši se preračun u staž, čime se povećava i broj bodova, time i visina penzije. Ono što ovim zakonom doprinosi to je da će penzije biti isplaćivane do 5. mjesecu. Znamo da danas to jeste, ali na jedan drugi način, pozajmljivanje od javnih preduzeća, i tako na taj način se prevazilaze problemi koji su bili prije da nije bila redovnost isplate penzija. Sindikat policije traži rješenje za problem u ovom zakonu prema kojem bi policijskim službenicima bila 25 do 30% niža penzija. Insistiraju da se u zakon uvrsti amandman SBB-a koji bi to spriječio. Iz SBB-a su zatražili da se vlada pobrine za korekcije u ovom predloženom zakonskom rješenju i da riješi pitanje policije. Mi smo već kao SBB rekli svoj stav da tražimo da se vlada pobrine i do prijedloga zakona riješi pitanje policijskih službenika, i tek ukoliko se to ispoštuje i postigne se dogovor sa sindikatom policije, u tom slučaju ćemo podržati prijedlog zakona. Sad u ovoj fazi radi se o nacrtu i smatramo da je to dobra polazna osnova da se i donese zakon. Iz opozicije su i danas ponovili da je vlada loše vodila reformu ovog zakona. Radi se o nacrtu zakona koji nije dobar ni za postojeće penzionere, nije dobar ni za buduće, on je isključivo dobar za politiku koja treba da naplati od putem smanjivanja penzija budućim penzionerima, naplati sve neodgovorne odluke koje je donosila u prethodnom periodu i napravila deficit u penzijskom i invalidskom fondu. Vi ovakav zakon, ovako bitan zakon, treba da usvojite i da dignete ruk za njega, nemate apsolutno nijedan broj koji ukazuje da ono što je premijer priča istina. Kada je riječ o rebalansu budžeta, opozicija je iznijela niz zamjerki. Prepoznavajući značaj izgradnje aerodromske infrastrukture, iz vlade ističu da je rebalansom planirano dodatnih 7,5 miliona maraka za tu namjenu na aerodromima u Mostaru, Tuzli i Bihaću, i to iz namjenskih sredstava putničke aviotakse. Željko Mirković iz kluba delegata iz reda Srpskog naroda naglasio je da u raspodjeli novca od klirinškog duga, koja je predviđena rebalansom, opet nema krajine, te što su u cijelom ovogodišnjem budžetu, koji iznosi blizu 2,7 milijardi maraka, krajišnici predviđeni za svega 2,5 miliona maraka za aerodrom, sa kojeg avioni još neće poletjeti. A upravo smo dobili informaciju da su delegati Doma naroda parlamenta Federacije prihvatili nacrt zakona o PIU kao i nacrt budžeta Federacije za 2018. godinu. Time je današnja vanredna sjednica Doma naroda okončana. Nastavljamo sa dnevnikom. Goran Salihović, pravosnažno smijenjeni glavni državni tužilac, ispitan je danas u svojstvu osumnjičenog u svom stanu u Tuzli. Iskaz je dao na okolnosti utroška sredstava tužilaštva, troškova reprezentacije, kupovine novih automobila, trošenja sredstava IPA fondova, kupovine poklona i drugih troškova. Bilo je govora i o tome kako je za novac planiran za ekshumacije žrtava trošio u kafanama i restoranima. Ovo bi trebao biti posljednji iskaz prije podizanja optužnice, koja je već spremna, a čeka se njegov potpis na zapisniku. On se zvanično otereti za zloupotrebu službenog položaja.
Zaposlenici i dobavljači Sarajevske pekare Aspek protestovali su ispred sjedišta Addiko banke, nakon što prethodnica te banke Hypo Alpe Adria Banku u Sarajevu nije ispoštovala ugovor sa tom firmom. Banka Aspeku nije isplatila 1,4 miliona maraka odobrenog kredita. Šteta koju je Aspek pretrpio procijenjena je na skoro 40 miliona. Razlog ovim protestima je višestruko grubo kršenje obaveza iz ugovora o kreditu od strane Addiko banke protiv koje se pred Opštinskim sudom u Sarajevu vodi sudski proces za naknadu štete. Banka je došla u situaciju insolventnosti, dakle nisu imali sredstava i nisu nam isplatili ostatak kredita od 1.400.000 maraka što je srušilo kompletan projekat investiranja i to je rezultiralo jednom dubokom krizom. I firma je, dakle, radna mjesta su spašena na ljudskim naporima praktično i dodatnim investiranjima iz vlastitih sredstava. Odštetni zahtjev prema nekadašnjoj Hypo, današnjoj Addiko banci, do danas je narastao na više od 40 miliona konvertibilnih maraka. Vlasnik pekare ne traži kompletan iznos, već samo dio koji bi bio dovoljan da pokrije gubitke koje je firma pretrpjela u posljednjih nekoliko godina. Ponudili su milion, pa dva, pa tri, pa jurili me na aerodrom ovdje u Sarajevu. Ja sam trebao letjeti za Cirih, pošto živim u Cirihu i familija mi je tamo. Ja to nisam prihvatio. Dogovorili su, ponudili prvi puta 3,4 miliona u pismenoj formi, ali to je samo mrvica spram štete koju su nam nanudili. I ja im ne tražim u dogovoru štetu od 40 miliona. Ja bi se zadovoljio sa 20-30%, samo ono što bi nas dovelo u situaciju da normalno možemo nastaviti poslovni hod našeg poduzeća. Današnji protest je protest upozorenja, ističu radnici. Zarad svoje egzistencije i spasa preduzeća spremni su i na rigoroznije mjere. To je samo da želimo banci reći da će prvi ovo korak, ako bude 50-70 ljudi, jer mi radimo u tri smjene, ne možemo okupiti i prekinuti proces proizvodnje i prodaje, bit će im 150 ili 200 hiljada. A ja verujem za nekoliko mjeseci, ako Bog da, u proljeće i 500 ljudi, naći ćemo načina. Jer su se iza zavjesa događali nevjerovatne stvari. Ne samo običan mobbing, nego i fizička integritet. Na sastancima u Beču je bio ugrožen kod mene, u Wolfdajsu, ne u banci sastanak da su održali, nego u advokatskoj kancelariji. Pa su me napali, skakali su ko majmuni, drali se i vikali na mene, nisu mogli razumjeti zašto ne želim prihvatiti ponudu od 3 miliona. Hypo Alpe Adria banka, danas Addiko, 2008. godine ostala je Aspeku dužna skoro 1,5 milijuna maraka odobrenog kredita, tvrde vlasnici pekare. Time je, kako navode, onemogućila završetak projekata vrijednih 7 miliona, ugrozila egzistenciju preduzeća tada vrijednog oko 30 miliona maraka i dovela u pitanje opstanak oko 200 Aspekovih radnika. Američki predsjednik Donald Trump zvanično je priznao Jeruzalem kao glavni grad Izraela. Učinio je to uprkos upozorenjima ostatka svijeta da to ne čini kako ne bi narušilo bliskoistočni mirovni proces. Ova odluka izazvala je žestoke reakcije međunarodne političke scene, ali i sukobe. U međuvremenu priznanje Jeruzalema stiže i iz Češke. Američki predsjednik Donald Trump svojom je odlukom ozbiljno dodatno zakomplicirao situaciju na Bliskom istoku, iako tvrdi da još uvijek podržava dvodržavno rješenje u okviru trajnog mirovnog sporazuma. The United States have declined to officially recognize Jerusalem. Odlučio sam da je došlo vrijeme da zvanično priznamo Jeruzalem kao glavni grad Izraela. Prethodni predsjednici davali su različita obećanja koja kasnije nisu ispunili. Ja danas ispunjavam svoje obećanje. Naložio sam State Departmentu da počne s pripremama kako bi naša ambasada u Tel Avivu bila premještena u Jeruzalem. Svojom odlukom o Jeruzalemu Trump je uzrujao svjetsku političku scenu. I dok kritike pljušte sa svih strana, izraelska vlada pohvalila je Trumpov plan preseljenja veleposlanstva. S druge strane, palestinski čelnici preseljenje smatraju kršenjem međunarodnog prava. This is a historic day. Ovo je povijesni trenutak. Odluka predsjednika važan je korak ka pomirenju i neće biti mira ukoliko Jeruzalem ne bude glavni grad Izraela. Inal idara al-amerikija.
Tim žalosnim odlukama Sjedinjene države namjerno potkapaju mirovne napore i proglašavaju da napuštaju ulogu pokrovitelja mirovnog procesa koji su imali posljednjih desetljeća. O cjelokupnoj situaciji oglasili su se i brojni svjetski lideri. Objava predsjednika Trumpa o statusu Jeruzalema ima vrlo zabrinjavajući potencijalni učinak. Evropska unija ima jasan i jedinstven stav. Vjerujemo da je jedino realno rješenje sukoba između Izraela i Palestine zasnovano na dvodržavnom uređenju sa Jeruzalemom kao glavnim gradom obje države. Status Jeruzalema predstavlja pitanje međunarodne sigurnosti koja se tiče cijele međunarodne zajednice. Želim jasno reći pred svima, status Jeruzalema treba će utvrditi Izraelci i Palestinci u okviru pregovora pod okriljem Ujedinjenih naroda. U tom pogledu ponavljam privrženost Francuske i Europe rješenju s dvije države, Izrael i Palestina, koje žive jedna pored druge u miru i sigurnosti u međunarodno priznatim granicama sa Jeruzalemom kao glavnim gradom dviju država. I dok iz svijeta stižu oštre kritike, palestinske snage pozvale su na proteste protiv ove američke odluke. Izraelske snage sigurnosti napale su Palestince u pokušaju da spriječe proteste, a kako navode svjetski mediji, u sukobima ima i žrtava. I dok Trump tvrdi kako želi mir između Izraelaca i Palestinaca, njegova odluka dovela je do eskalacije sukoba na Bliskom istoku, a brojni svjetski lideri strahuju od katastrofalnih posljedica do kojih nas može dovesti Amerika izigravajući svjetsku policiju. Vatrena stihija prijeti Los Angelesu. Evakuirano je oko 200.000 ljudi samo iz grada i okolice, a jedna osoba je stradala. Iseljeno je i elitno naselje Bel Air u kojem je vatra zaprijetila hiljadama kuća. Označena je takozvana ljubičasta uzbuna koja predstavlja najviši nivo upozorenja. Najveći i najrazorniji požar guta sve pred sobom. Iz sata u sat situacija se pogoršava, a vremenski uslovi ne olakšavaju situaciju. Jaki vjetrovi dodatno rasplamsavaju požare. Evakuisali smo oko 150.000 stanovnika na sjeveru grada. Kalifornijski se vatrogasci i dalje bore s vatrom. Vatrogasna služba oglasila je ljubičastu uzbunu za Los Angeles, za koju kažu da nikada nije bila oglašena, izvijestivši o ekstremnim uslovima s vjetrom koji može dosegnuti brzinu gotovo 130 km na sat u višim predjelima. Zbog udara vjetra uslovi su katastrofalni. Pokušat ćemo zaustaviti požare najkasnije do petka. Jako naporno radimo kako bismo stavili požar pod kontrolu. Tu je oko 350 vatrogasaca iz Los Angelesa kao i kolege iz drugih službi. Do sada je jedna osoba izgubila život, a materijalna šteta i dalje raste. Nevjerovatno je kako se vatra brzo proširila i koliko je štete nanijela. Zaista nevjerovatno. Inače, 2017. godina za Kaliforniju je crna godina zbog požara. Više od 40 ljudi poginulo je u oktobru u desetak požara koji su poharali dio vinogradima zasađenog sjevera i uništili više od 10.000 kuća. Više od 52% žena u Bosni i Hercegovini trpi neki oblik rodno zasnovanog nasilja. Statistike, naime, pokazuju da je broj žena koje traže pomoć i koje budu smještene u sigurnu kuću u porastu. Istovremeno, finansiranje tih ustanova u federaciji zakonski nije riješeno adekvatno. Na taj problem danas su ukazale i predstavnice nevladinih organizacija u sklopu kampanje 16 dana aktivizma protiv rodno zasnovanog nasilja. U federaciji već 4 godine postoji zakon o zaštiti od nasilja u porodici. Međutim, njegove odredbe nisu dovoljno jasne, barem u dijelu koji se tiče finansiranja, što ostavlja prostor za manipulacije, upozoravaju iz nevladinog sektora. Tako je tokom 2015. godine nastao nacrt o izmjenama i dopunama zakona o zaštiti od nasilja u porodici Federacije Bosne i Hercegovine, koji je predviđao da se sigurne kuće u buduće mogu osnivati samo kao institucije i da će se finansiranje vršiti 70% federacija, 30% kantoni, ali samo za troškove smještaja žrtava u sigurne kuće. Dakle, ne za sve druge troškove. Nacrt izmjena i dopuna Zakona o zaštiti od nasilja u porodici je tokom 2016. godine upućen na javnu raspravu. Za civilni sektor taj nacrt je bio neprihvatljiv, te su upućeni amandmani. Prije par dana stigao nam je odgovor od institucije ombudsmena, jer je njima Ministarstvo pravde odgovorilo na njihov upit, da je zapravo u toku javne rasprave sve stalo jer dva kantona nisu dala svoje mišljenje na nacrt ovog zakona.
Konkretno, kanton Sarajevo i Bosansko-Podrinjski kanton nisu dali svoje mišljenje na nacrt ovog zakona, iz toga dalja procedura nije mogla biti sprovedena. Sigurne kuće vode nevladine organizacije, a kada se govori o finansiranju, to zavisi od kantona do kantona. Vrlo često se dešava da sigurne kuće ne mogu da prime žrtve i one ne mogu biti zbrinute, jer nema javnih sredstava koja su neophodna za rad i funkcionisanje. Predviđeno je da osoba može ostati u sigurnoj kući najduže 6 mjeseci, ali u izuzetnim slučajevima taj rok se može i produžiti u saradnji sa nadležnim centrom za socijalni rad, a kada se za to ukaže potreba. Ono što su iskustva Medike Zenica jeste da određeni procenat žena, negdje oko 50%, odluči da se vrati svojim partnerima, odnosno počiniteljima nasilja. Odgovor na pitanje zašto se žrtva vraća zlostavljaču najčešće se krije u finansijskom stanju zlostavljane osobe. Inače, federacija godišnje izdvoji blizu 160.000 maraka, što ne može pokriti ni 10% troškova sigurnih kuća, kojih trenutno ima 5. Iz nevladinih organizacija apeliraju da se što hitnije usvoji novi prihvatljivi zakon i da ne treba negirati ovaj problem. Za deminiranje područja Doboja, Novog Travnika i Travnika izdvojeno je 100.000 maraka. Prema procjenama BH Maka, ta područja spadaju u najugroženije minama u Bosni i Hercegovini. Izdvojena sredstva bit će dovoljna za humanitarno deminiranje oko 40.000 kvadratnih potvrđene opasne površine u svakom od ta tri grada. Gradu Doboju biti doznačeno 40.000 kvadratnih maraka, gradu Travniku 30.000 kvadratnih maraka i Novom Travniku 30.000 kvadratnih maraka. Ovo je iskreno prilika da se zahvalim da su i evo domaće institucije počele da izdvajaju sredstva, jer do sada građani Doboja i grad Doboju su otprilike oslanjali se na svoja vlastita sredstva BH Mak, što je samostalno mogao uraditi. Toliko u dnevniku. Hvala vam na pažnji i ugodno večer.